Ko je pogodak postigao? Uzelac. Uzelac. Srećo, Dragin i Uzelac, strelci za sad. Skok, Minja. B. Jakovljević sa loptom. Finta šuta. Srećo se dokopao lopte. Marko Halac za izjednačenje, 4-4. Robert Lajko za preokret. Sad ne za preokret. Odlajva ekipa već. Coast to coast. Serija 4 poena, Robert Lajko. Marko Halaš 4 poena također. Sreća se dokopao lopte. Vuče kontru. Ivan Perić. Ništa. Slab šut. Opet Sreća oduzeta lopta. Nemanja Sreća, Ivan Perić. Pokušaj spuštanja za Olivera. Minja prenosi loptu. B. Jakovljević. Gužva u reketu. Robert Lajko, prodor. Poeni. Oliver skontrolisao loptu, Damjan Srećo, Uzelac, Oliver skok opet. Šut preko table, neuspješno. Robert u naletu, šut! Ivan Perić, coast to coast. Poeni. B. Jakovljević. Dobra odbrana Halasa. Loptu je pokupio Oliver. Nemanja Srećo. Marko Halas, ofanzivni skok. Damjan Srećo, neuspješno. Marko Halas. Najviše u skoku Dragin. Jakovljević. Robi.
Uzelac grabi naprijed. Korac. Damjan sreću. Sreća, dobar u odbrani još jednom. Uzelac nezaustavljiv. Evo prva trojka bila, da. Oliver. Nastavlja Robi da sipa. Evo ga, dobra igra i u odbrani. Ipak faul. Dobar prodor. Ništa od nove trojke. Oliver Dragin u skoku.
Jakovljević. Robi najbrži. Ti nekad komentarišeš nešto hoćeš? Da. Komentarisao sam dobro igru Sreća u odbrani, ali... Malo prije izgleda istekao napad. Naravno, nema nikakvog tajmera. Ne možemo to utvrditi. Ivan Perić čeka zadnje sekunde, evo, lopta na Sreća. Da vidimo, Damjan Srećo. Veliko ime ove košarke. Veliki borac. Odličan trkač. Dragin pod faulom. Lopta na Uzelca. Ulaz. Finta. Poeni. Uzelac. Evo ga Sreća. Pokušat će na ulaz. Sjajan ulaz, ali bez pogotka. Faul Jakovljević. Vidimo, Srećo, asistencija za Olivera kroz sredinu. Vidimo, otvoren je Dragin. Za šta će se odlučiti Jakovljević. Uručenje za Robija, vraća za Minju. Bilo je nekih izgleda auta. Druga asistencija za Halasa. Promašaj. Iznenađenje. Lopto vuče Dragin. Presjekao je Perić. Vidimo. Lopta za Dragina. Ništa od poena. Jakovljević šut. Trojka. Sreća se otvorio. Pokušaj layupa Ivan Perić. Popravlja Ivan Perić. Minja prevodi loptu. Prejak pas za Dragina. Vidimo. Ivan Perić. Da li će biti ulaz? Šut. Još jedan poen. Izgledaju seriji Ivan Perić. Stameni play. Još jedan izuzetan playmaker. Bane Jakovljević, asistencija, popravlja Robert.
Srećo kombinuje sa Halasom. Poeni. Još jedno iznenačenje. Uzelac. Blokada Halasa. Asistencija Robert Lajko. Ipak ništa od realizacije. Poeni Halas. Ništa od asistencije. Da vidimo će li Oliver stići da realizuje. Krenuo je šut sa distance desnu ekipu. Za sad ne pronalaze odgovor lijeva ekipa. Ovo će Koljevi šutirati. Pokušaj asistencije. Presječen pas. Ivan Perić. Srećo, Oliver. Pogodak. Nisi trebao to uraditi, to se ne vidi na košarkaškim utakmicama. Pozdrav za publiku. Jakovljević, karakterističan prodor, ne hvata kamera sve kadrove, brži od frejmova. Vidimo. Halas vuče loptu, Damjan Srećo, pogodak. Boga mi prilična serija. Trojka. Mlađi brat Srećo vodi loptu, Halas. Vručenje za starijeg Sreća. Ništa od šuta. Oliver blizu da izgubi. Ivan Perić nezadrživo, ipak bez poena. Nevjerovatno. Faul. Par zicera je bilo u ovom napadu. Nemanja Sreću. Marko Halas. Naišao je na odvajanje. Oliver. Ništa od poena. Dragin se dokupao lopte. Robert popravlja. Faul. Faul nad Jakovljevićem. Robert utrčava. Poeni lagani. Posigurni smo da je dvocifren već Robert. Trećina poena za tim. Damjan, pokušaj duplog pasa, do lopte Dragin. Da vidimo Minja. Lopta za Banet. Minja. Ništa od poena. Robi nastavlja. Pa ovo je 12. ili 14. poen vjerovatno. Još 7 poena do kraja četvrtine. Prilično napeto smjenjivost, timovi u vojstvu, ali ritam ne pada. Ivan Perić. Nezadrživ Ivan Perić. I on je sigurno dvocifren do sada. Minja. Da vidimo. Biće neko spuštanje. Bane. Sjajna akcija. Uzelac. Vidimo. Kratka akcija. Da vidimo Marko Halas. Otvoren put ka košu. Faulom zaustavljen. Otvorio se prostor. Vidimo. Srećo. Kombinuju braća Srećo. Lopta kod Jakovljevića, da vidimo, Minja sam, ipak Halas nije zaspao. Damjan Srećo, to jest Nemanja.
Faul ili out. Oliver novi poeni. Postavljena već odbrana. Dragi na centru. Minja na trojici. Da vidimo ulaz. Odlično uručenje. I blokada Perića. Zaista nevjerovatno. Presječena lopta, zamalo out. Ima Oliver, ništa od poena. Ko je skočio? Perić. Stiže i u napad i u odbrani. Da bilježi sjajne poteze. Ima sam Perić, ipak nije stigla lopta do njega. Da vidimo Halas za Perića, da će pokušati novom tricom. Sjajan ulaz. Preko visokog Dragina. Lopta je kod Minje. Uzelac, da li će poentirati. Bila su tu trojica igrača. Marko Halas.